Među pacijentima obolelim od koronavirusa ima i mlađih i starijih osoba, ističe doktorka Stević Gajić. U ovom trenutku, prema poslednjim podacima, u opštoj bolnici Kruševac leči se 81 bolesnik, a u poslednje 24 časa bilo je 15 prijema i 18 otpusta. Samo treba da naglasim da 15 prijema je bilo za opštu bolnicu Kruševac, a još 7 je poslato u COVID bolnicu, što znači da je broj prijema i dalje veći nego broj otpusta. Što se starosne strukture tiče, možemo da kažemo da su hospitalizovani svih starostnih grupa, da ima i mladih. Najmlađi pacijent nam je 2001. godište, a najstariji 1934. godište. Na svu sreću, manje je mladih hospitalizovanih pacijenata, ali su oni uglavnom sa teškom kliničkom slikom i uglavnom su nevakcinisani. U jedinici intenzivnog lečenja, odnosno na povećanom protoku kiseonika, nalazi se 9 pacijenata.